Na delu bulevara Nikole Pašića u toku radovi na postavljanju završnog sloja asfalta koji bi trebalo da budu završeni sutra, nakon čega će saobraćaj ovom deonicom biti omogućen. U svetu i kod nas obeležava se Svetski dan Roma, 8. april. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su S.A. rođenog 1992. godine i I.V. rođenog 1977. iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo iznuda. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anđela Mančić. Na delu bulevara Nikole Pašića u toku su radovi na postavljanju završnog sloja asfalta koji bi trebalo da budu završeni sutra, nakon čega će saobraćaj ovom deonicom biti omogućen. Inače, ova ulica predstavlja jednu od najprometnijih u Leskovcu, pa je njena kompletna rekonstrukcija u ukupnoj dužini od 940 metara bila neophodna, ponovili su predstavnici lokalne samouprave prilikom obilaska radova. Do sada je urađena kompletna rekonstrukcija vodovodne mreže. Izgrađena je kružna raskrsnica i pešačke površine. Ostalo je da se završe radovi na osvetljenju, da se postavi horizontalna i vertikalna signalizacija, kao i završni sloj asfalta na biciklističkim stazama. Urađena je i kompletna infrastruktura ka trafostanicama. Dodaću samo da je urađena zaštita gasovoda, vrlo bitno za ovu saobraćajnicu, da su izvedeni radovi u delu elektroenergetske mreže, rekonstruisana je niskonaponska mreža i ono što je gradonačelnik pomenuo, položeni su svi kablovi, njihova dužina je preko 36 km, ti kablovi se nalaze u trotoaru, od jednog do drugog trotoara veza ide kroz cevi, a veza ide iz revizijona okna, 40 revizijonih okna je izgrađeno na bulevaru Nikole Pašića, još 6 telekomunikacijonih, znači ono što je bilo vrlo bitno u delu elektroenergetske mreže je završeno. Pored ovih, gradonačelnik se osvrnuo i na drugo ulaganje u putnu infrastrukturu. Pored pomenute ulice koje spajaju naš grad sa opštinom Vlasotince, vredna je pomena rekonstrukcija puta između Leskovca i Lebana 4,6 km, vrednost 186,6 miliona dinara. Put koji vodi od Leskovca ka Vučiju u dužini od 9 km, vrednost 282 miliona dinara. Vrednost celokupne investicije na bulevaru Nikole Pašića je 320 miliona dinara, a radovi bi trebalo da budu završeni do kraja maja. U svetu i kod nas obeležava se Svetski dan Roma, 8. april, koji je ustanovljen sa ciljem da se ukaže na njihov težak položaj. Ovaj datum obeležava se od 1990. godine u znak sećanja na održavanje Prvog svetskog kongresa Roma od 7. do 11. aprila 1971. u Londonu. Za romsku himnu je tada utvrđena pesma Đelem Đelem, a dogovoren je izgled zastave Roma sa točkom kao centralnim simbolom. A grad Leskovac učestvovaće na konkursu Jurom centra iz Niša za projekat legalizacije objekata u romskim naseljima. Ovaj projekat omogućiće besplatno ozakonjenje porodičnih kuća za 30 romskih porodica, najavljeno je na konferenciji za medije u svečanoj sali grada, upravo povodom obeležavanja Svetskog dana Roma. Pored realizovanih infrastrukturnih ulaganja u romskim naseljima, poput uređenja Radanske i Sutjeske ulice i izrade plana detaljne regulacije za naselje Slavko Zlatanović, rekonstrukcije vodovodne mreže ulicama Zeke Buljubaše i Porečke, grad Leskovac nastavlja sa projektima koji će unaprediti kvalitet života Roma. Znači, imamo projekat gde će se grad Leskovac javiti po konkursu za legalizaciju objekata Jurom centru iz Niša, po projektu da će prvih 30 dobiti besplatnu legalizaciju. To se odnosi na Romi sa juga, dobijaju podršku za ozakonjenje kuća. Osim infrastrukturnih ulaganja, pažnja je usmerena i ka negovanju kulture i tradicije Roma. Time se pre svega bavi ustanova Dom kulture Roma, po čijem smo postojanju mi jedinstveni i koja je za svoj predani rad prošle godine dobila oktobarsku nagradu grada Leskovca. Ovom prilikom želim da zahvalim svima koji su danas sa nama i koji nam pomažu da ovu tradiciju obeležavanja ovog značajnog dana održimo i da u ime lokalne samouprave, u ime gradonačelnika dr. Gorana Cvetanovića i u svoje ime čestitam ovaj značajan praznik koji obeležavamo po 51. put.
Inače, Romi su najbrojnija nacionalna manjina u Leskovcu. Prema popisu iz 2011. godine na teritoriji grada zvanično živi oko 7700 Roma i Romkinja, ali je ovaj broj veći. A povodom 8. aprila Svetskog dana Roma, predstavnici ove nacionalne manjine i grada Leskovca tradicionalno su položili vence i cveće na spomenik nevino stradalim žrtvama 1941. godine u Arapovoj dolini. Ovom prilikom podsjetili su da su nemački fašisti na ovom mestu 9. decembra 1941. godine streljali 293 Roma, 11 Srba i 6 Jevreja. Danas na Svetski dan Roma, 8. april, okupili smo se ovde na Arapovoj dolini da položimo venac u znak sećanja i spomena nevino stradale žrtve iz 1941. godine. Dom kulture Roma neguje tradiciju, neguje kulturu sećanja i mi smo za to da ne zaboravimo ko smo, šta smo i šta ćemo dalje raditi u budućnosti na negovanju i očuvanju kulture Roma. Spomenik 11. decembra 1973. godine otkrio Dobrivoje Aranđelović, tadašnji predsednik Leskovačke opštine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su S.A. rođenog 1992. godine i I.V. rođenog 1977. iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo iznuda, navodi se u saopštenju Policijske uprave Leskovac. Sumnja se da su oni noćas u jednom selu provalili u kuću 57-godišnjeg muškarca, tukli ga i iznudili mu 100 evra koje je on navodno dugovao trećoj osobi. Policija ih je pola sata nakon prijave zatekla u automobilu i uhapsila. Osumnjičeni su uz krivičnu prijavu privedeni nadležnom tužiocu. U prva 4 dana međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja usmerene na otkrivanje prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa i nepropisnog prevoženja dece u vozilu, više od 50% vozača koje je kontrolisala saobraćajna policija počinilo je prekršaje, navodi se u saopštenju MUP-a. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije kontrolisali su 33.229 vozila i otkrili 18.692 saobraćajna prekršaja, od kojih je 9.349 vozača prekršajno kažnjeno zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa. Najveći broj vozača nije koristio sigurnosni pojas na prednjem sedištu, njih 8.278, dok je zbog nekorišćenja pojasa na zadnjem sedištu prekršajna prijava podneta protiv 1.071 vozača. Zbog nepropisnog prevoženja dece u vozilu sankcionisano je 297 vozača. Međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja usmerene na otkrivanje prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa i nepropisnog prevoženja dece u vozilu, koje traje do 10. aprila, sprovodi se istovremeno u 30 evropskih zemalja, članica Roadpola, mreže saobraćajnih policija Evrope. Kompanija Por Werner i Weber u narednih meseci i po dana očekuje isporuku dva nova kamiona smećara u vrednosti od 300.000 evra. Inače, u ovoj godini planirana je investicija od 344.000 evra, koliko je potrebno da se zameni 800 kontejnera i još 90.000 evra za kupovinu novih 3.500 kanti. Rečeno je prilikom posete delegacije lokalne samouprave ovom preduzeću. Prema podacima i strategiji upravljanja otpadom Ministarstva zaštite životne sredine, svaki stanovnik Srbije godišnje proizvede oko 318 kg smeća, što samo potvrđuje kolika je važnost sistematskog pristupa o očuvanju lokalne sredine. Kompanija Por Werner i Weber je već započela sa nabavkom novih sudova za odlaganje otpada i kontejnera. Nadležni su podsjetili da do prevremenog stradanja dolazi zbog nepravilnog odlaganja smeća, ali se dešavaju i fizička oštećenja. Mi smo već primili od 800 kontejnera koje treba da nam se isporuče u narednom periodu 288 kontejnera. Već smo izvršili raspodelu nekih 250-260 na terenu. I kako pristižu nove količine u saradnji sa predstavnicima mesnih zajednica, naših šefova, vrši se zamena kontejnera. Nisić je podsjetio i na tradicionalnu akciju takozvanog prolećnog čišćenja koja se organizuje u saradnji sa lokalnom samoupravom. Klanjanje kabastog otpada gde stavljamo kontejnere zapremine 6 kubika, 5 kubika, gde svi građani mogu da odlože sav onaj
otpad koji se nagomilao tokom godine. Znači i čišćenje od zelenih površina dvorišta, ujedno i kabasti otpad, znači neupotrebljive delove nameštaja. To radimo u jesenjem delu i sad je trenutno ta akcija. Kompanija Por Werner Weber aktivno učestvuje u akcijama uklanjanja divljih deponija sa javnih površina. Podsjetila je ovom prilikom Jelena Miljković, članica gradskog veća. Por Werner Weber je jedan od važnijih činilaca održavanja higijene u gradu Leskovcu i pored redovnih aktivnosti svakog vikenda učestvuje u akcijama uređenja javne površine grada Leskovca sa javnim komunalnim preduzećem Komunalac, odeljenjem za zaštitu životne sredine i komunalnom policijom, zahvaljujući kojima je na preko 600 lokacija uklonjeno 6.000 tona otpada. Grad Leskovac je od strane Ministarstva zaštite životne sredine istaknut kao primer dobre prakse. Prilikom posete upućen je apel svim sugrađanima da čuvaju svoju životnu sredinu. U nastavku panorame saznaćete koliko projekata je odobreno po osnovu konkursa za sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja na teritoriji Leskovca u tekućoj godini. Kako nas vreme očekuje narednih dana? Epidemijska situacija poslednjih dana je stabilna, broj obolelih i hospitalizovanih osoba se smanjuje. Međutim, stručnjaci upozoravaju da još nije kraj pandemije. Prema poslednjim podacima, u Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo je 249 rezultata testiranja, od kojih je 14 sa pozitivnim nalazom. Deo predstavnika medija, čiji su projekti prošli konkurs za sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja na teritoriji Leskovca u tekućoj godini, potpisali su ugovore o početku njihove realizacije u svečanoj sali grada. Ukupno su podržana 23 projekta sa 30 miliona dinara. Govoreći o značaju medija, ali i o transparentnosti kao jednom od prioriteta u radu lokalne samouprave, gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović, koji je potpisao ugovore sa predstavnicima medija, najavio je za sledeću godinu veće izdvajanja po ovom osnovu. Rad medija je važan za funkcionisanje zajednice i danas sa napretkom informacionih tehnologija još više je izražen. Uz poštovanje toga i razumevanje poteškoća sa kojima se mediji suočavaju, grad Leskovac će već u narednoj godini za projekte iz medije izdvojiti rekordnih 40 miliona dinara. I ove godine ukupna potraživanja bila su veća od opredeljene sume i iznosila su 65,7 miliona dinara, a na konkurs je stiglo 35 prijava. Komisija koja je odlučivala o raspodeli sredstava radila je u sastavu Aleksandar Stojanović, predsednik, i članovi Miodrag Miljković i Rado Manilić. U 78. godini u Leskovcu je preminuo profesor dr. Momčilo Kocić, bivši dekan Tehnološkog fakulteta u periodu od 1984. do 1986. godine, a potom u više navrata i prodekan za financije i nastavu kao i šef katedre za matematičko-tehničke nauke. U periodu od 1985. do 1987. godine bio je i član predsedništva Zajednice tehnoloških i metalurških fakulteta Jugoslavije. Profesor dr. Momčilo Kocić biće sahranjen sutra u 12 časova na Svetoilijskom groblju. A sada da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. U Srbiji sutra toplo uz postepeno naoblačenje sa severa i zapada, posle podne uveče s kišom i lokalnim pljuskovima, ponegde sa grmljavinom uz pad temperature i pojačan severozapadni vetar, dok će se na jugu i istoku Srbije tokom većeg dela dana zadržati suvo. Najniža temperatura 6 stepeni, najviša dnevna 25. Biometeorološke prilike biće nepovoljne za astmatičare i reumatičare. Izvesna opreznost je neophodna i kod srčanih bolesnika. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu razdražljivosti i glavobolje. Svim učesnicima u saobraćaju se savetuje dodatni oprez. U nedelju oblačno, vetrovito i osetno hladnije s kišom, na planinama sa snegom uz umeren ponegde jak severni veter. U drugom delu dana prestanak padavina i postepeno razvedravanje. U danima potom pretežno sunčano i toplije, a početkom sedmice u jutarnjim satima očekuje se slab prizemni mraz.
Za kraj panorame još jednom pregled najvažnijih vesti. Na delu bulevara Nikole Pašića u toku radovi na postavljanju završnog sloja asfalta koji bi trebalo da budu završeni sutra, nakon čega će saobraćaj ovom deonicom biti omogućen. U svetu i kod nas obeležava se Svetski dan Roma, 8. april. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su S.A. rođenog 1992. godine i I.V. rođenog 1977. iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo iznuda. Detalje o ovim vestima možete pronaći i na sajtu televizije Leskovac www.tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.